Prosječan stanovnik Srbije raspolaže sa 3 puta nižim godišnjim dohotkom od prosječnog Evropljanina. Prema studiji o kupovnoj moći Nemačke agencije za istraživanje tržišta, građani Srbije nalaze se na 34. mestu od ukupno 42 evropske zemlje, a raspolažu sa 2.996 evra po glavi stanovnika godišnje. U poređenju sa državama bivše Jugoslavije, Srbija se prema kupovnoj moći stanovništva može svrstati u zemlje srednjeg ranga. Prosječan iznos kojim raspolažu potrošači ove godine najbliži je onom u Bugarskoj, ali čini svega oko 3/5 iznosa koje je na raspolaganju građanima Hrvatske. Sa 10.356 evra po glavi stanovnika, Slovenija je neprikosnoveni lider među zemljama istočne Evrope. I dok stanovnici Srbije raspolažu sa dohotkom koji je skoro 7 puta niži od nemačkog, prosek za Evropu iznosi 12.806 evra. Najsiromašnija je Moldavija sa 1.257 evra po stanovniku, a najbogatiji Linhenštajn, gde je kupovna moć dostigla 57.000 evra godišnje. Ako je za utehu, bogatije države imaju i daleko više troškove života.